Kongres Bošnjaka Sjeverne Amerike je krovna organizacija američkih i kanadskih Bošnjaka koji se bore za Bosnu i Hercegovinu i jedinstvo svih Bošnjaka. Čuvaju duhovnu baštinu, njeguju kulturu i tradiciju te pamte historiju. Kongres Bošnjaka Sjeverne Amerike širi bošnjački glas istine hrabro i prodorno. Kongres Bošnjaka Sjeverne Amerike daje jasne smjernice za budućnost i uspjeh Bošnjaka. Kongres Bošnjaka Sjeverne Amerike stoji iza svakog Bošnjaka u borbi za bolju, demokratsku i jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu i zaštitu bošnjačkih interesa.